Predsjednik zakonodavnog odbora Narodne skupštine Srpske Mladen Ilić rekao je Srni da je donošenje zakona o imunitetu neophodno zbog generalne zaštite institucije Srpske. Dodao je da u Srpskoj postoji zakon o imunitetu koji garantuje određen imunitet poslanicima u Narodnoj skupštini, ali je nedorečen i ne tretira sve ljude jednako. Mislim, ponavljam da je sadašnji zakon nedorečen, mislim da on ne tretira sve ljude jednako isto i bez obzira koliko ja i sam sam narodni poslanik, ne možete u nekom momentu da imate narodnog poslanika koji je zaštićeniji, a znamo da je to jedan kolektivni organ gdje mi objektivno nemamo veliku količinu odgovornosti. Da poredite, na primjer, sa ljudima koji vrše izvršne funkcije, da li je to predsjednik Republike, da li je to direktor bilo kog preduzeća, jer realno je da obaveze i odgovornost nisu isti. Lider Narodne partije Srpske Darko Banjac kaže da u parlamentu što prije treba usvojiti zakon o imunitetu. Da je planirano donošenje zakona o imunitetu Republike Srpske sasvim opravdano, smatra ministar unutrašnjih poslova. I zato je potrebno mnogo toga, ne samo taj zakon, još određen broj zakona se donese kako bi Republika Srpska prije svega zaštitila sebe i zaštitila svoje institucije. Ovdje samo radi o tome da imunitet se odnosi i na izvršioce odluka oni koji imaju imunitet. U okviru, naravno, govorimo o okviru obavljanja svojih dužnosti. Građanska neodgovornost postoji i sada za izvršnu vlast. Dakle, sasvim opravdan zakon. Predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić je nedavno izjavio da se radi na pripremi ovog zakonskog dokumenta, te da bi se uskoro mogao naći pred poslanicima. Riječ je samo o sprovođenju akata Narodne skupštine, da oni koji su ih izglasali, a imaju imunitet, ne mogu biti inkriminisani oni koji ih sprovode. Znači, samo vezano za akte Narodne skupštine, ne nešto drugo. Prethodni zakon o imunitetu ukinuo je 2002. godine visoki predstavnik Pedi Ešdaun, ali ga je kasnije vratio. Ešdaun je u oktobru iste godine nametnuo 3 odluke o imunitetu u BiH, odnosno po jednu za entitetske te zajednički nivo vlasti. Prema ovim odlukama od krivičnog i građanskog postupka oslobođeni su poslanici i delegati svih parlamenata u BiH, a od građanske odgovornosti svi predsjednici, potpredsjednici i zamjenici predsjednika, kao i ministri u svim vladama i u savjetu ministara.